Ni kiša kao velika zamka zarobljava vojnike, tenkove, topove. Samo onaj ko dobro poznaje ovu zemlju, njen miris i čudi, može njome bezbedno da se kreće. Oklopnu borbenu grupu Kraljevačkog garnizona pod komandom kapetana prve klase Miroslava Kovačevića, koja se već neko vreme nalazi na terenu u okviru redovne vežbe za proveru borbene gotovosti, raskvačena zemlja nije zaustavila ni zarobila. Brujanje tenkova, oklopnih vozila i samohodnih topova, što se čuje sa tri strana, najbolje ilustruje dinamiku kojom se vežba odvija. Tenkovi M84 sigurno tutnje uskim zemljanim seoskim putem, a vozači veštim manevrima koriste lepljivo blato da bi što brže i uspešnije savladali oštre krivine. Divizioni, baterije i vojnici prebacuju se sa položaja na položaj prema već utvrđenim taktičkim zamislima. Na teškom terenu najvažnije je održavati brzu i pouzdanu vezu između delova borbene grupe. Srce tog sistema je komandno vozilo u kome stariji vodnik Zoran Banjanac, komandir odeljenja veze, prima sve informacije i komande sa viših nivoa i prosleđuje ih do svakog dela borbene grupe. Dobro maskirano u hrastovoj šumi, vozilo s polja deluje tromo i nezanimljivo, dok se u njegovoj utrobi kao na informacionoj magistrali prepliću i ukrštaju signali, naređenja, šifre. Dobra snabdevenost svakog segmenta borbene grupe od presudne je važnosti kako bi svaki manevar bio pravovremeno izvršen. Kamioni sa municijom stižu do tenkovskog voda rezervnog poručnika Zorana Rajovića. U toku je popuna municije prvog tenka M84 onako kako to propisi diktiraju, brzo i sigurno. Komandir tenka, stariji vodnik Slaviša Stefanović, vozač Draško Stamenković, vojnik decembarske klase, i Saša Nikolić, koji je na odsluženje vojnog roka došao u junu, granate iz municijskih sanduka prenose na posebno pripremljenu tiradu. Odatle vozač municiju dodaje nišandžiji koji je na tenku, a ovaj komandiru koji se nalazi u tenku i zadužen je da programira automat za punjenje topa i snabde ga ubojnim tovarom. Na sličan način municijom je snabdeveno i borbeno vozilo pešadije kojim komanduje potporučnik Miloš Lijeskić. Nedaleko odatne vežbale su posade samohodnog artiljerijsko-raketnog diviziona protivvazdušne odbrane, kojim komanduje potpukovnik Nenad Janjetović. Opremljen raketama Strela 1M, divizion je namenjen za zaštitu borbene grupe od napada iz vazduha. Posada iz baterije kapetana prve klase Milisava Jevtića uvežbavala je postavljanje kontejnera sa raketama na nosače koji se nalaze na oklopnom vozilu. Usledilo je razvijenje baterije i posedanje položaja. Vežbu borbene grupe Kraljevačkog garnizona pratio je i general pukovnik Srboljub Trajković, komandant prve armije vojske Jugoslavije, zajedno sa general majorom Živomirom Smiljkovićem, komandantom Kragujevačkog korpusa. Sa strukturom i rasporedom jedinica iz okvira borbene grupe generala Trajkovića je upoznao komandant garnizona Kraljevo, pukovnik Miloš Mandić. Posle toga, komandant prve armije general Srboljub Trajković obišao jedinice na položajima i u razgovoru sa starešinama i vojnicima upoznao se sa situacijom i stanjem u sastavima, borbenom obučenošću vojnika i osposobljenošću tehnike. Gospodine generale,